Dobro večer, poštovani gledalci. Ja sam Slobodan Stanković, slijedi pregled najvažnijih vesti dana. Nakon uspješnih privrednih i bilateralnih susreta u Njemačkoj, Austriji i Mađarskoj, rukovodstvo opštine Stara Pazova nastavlja sa dokazano dobrom praksom širenje i uspostavljanje novih saradnji sa opštinama i privrednicima iz evropskih zemalja. Jačanje saradnje u oblasti privrede, kulture, turizma i sporta između slovenačke opštine Nova Gorica i Stare Pazove bili su ciljevi zajedničkog sastanka dveju delegacija. U pitanju je uzvratna poseta s obzirom da je rukovodstvo Staropazovačke lokalne samouprave u martu ove godine posetilo slovenački grad. Bila je to prilika da se Slovencima predstavi slika privredne mape Srema, a Stara Pazova je zalaganjem sadašnjeg rukovodstva uspela da se izbori za opštinu poznatu po izuzetno niskoj stopi nezaposlenosti, kao i po velikom broju privatnih preduzeća koji posluju u ovoj opštini. Pored razmene iskustava, rukovodstvo opštine Stara Pazova iskoristilo je priliku da goste iz Slovenije upozna sa industrijskim zonama i privatnim kompanijama koje u ovom trenutku posluju na teritoriji opštine, ali i sa nacionalnom kućom fudbala. Dobro smo razumeli sve što je rekao Bakir Izetbegović. Analizirali smo sve što je rečeno u tom kontekstu i preduzećemo mere u okviru naših nadležnosti, rekao je ministar Nebojša Stefanović, ali nije mogao da govori o konkretnim potezima. Sve smo analizirali, sasvim dobro razumeli poruke i nismo to doživeli kao dobrosusedsku poruku, rekao je Stefanović novinarima nakon sednice Saveta za nacionalnu bezbednost. To je prvi put da je jedan od najviših zvaničnika susedne države poručio da želi raspad naše zemlje, pojasnio je te ponovio da je Izetbegović rekao da su njegova nadanja da će se to i dogoditi. Jako je loša takva poruka, ona je politička u svakom slučaju i ne može se objasniti time da je to tehnički neizvodljivo, rekao je Stefanović. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da Evropska unija neće dozvoliti da Srbija postane punopravna članica Unije bez pravno obavezujućeg dokumenta na kraju procesa normalizacije odnosa sa Prištinom. Vučić je rekao da je zadovoljan jučerašnjim sastancima u Briselu, gdje danas boravi i premijerka Ana Brnabić, i dodao da su takvi sastanci važni jer nam predstoji veliki problem i nećemo moći bez drastičnih promjena u odnosu našim i sveukupnom prema Kosovu i Metohiji da postanemo članica Evropske unije. Predsjednica vlade Ana Brnabić sastala se danas sa šeficom diplomatije Evropske unije Federico Mogherini u zgradi Evropskog saveta u Briselu, a predvodila je delegaciju Srbije na sednici Saveta za stabilizaciju i pridruživanje. Ekonomski rast u Srbiji kao najvećoj privredi na Zapadnom Balkanu prema očekivanjima bi u 2017. godini trebalo da uspori na 2% usled oštre zime koja je pogodila sektore poljoprivrede i građevinarstva, saopštila je danas Svetska banka. Uprkos lošoj poljoprivrednoj sezoni i usporavanju sveokupnog rasta, zaposlenost u zemlji je povećana za 4,3% prema najnovijem redovnom ekonomskom izveštaju Svetske banke za Zapadni Balkan, predstavljenom danas u kancelariji ove međunarodne finansijske institucije u Beogradu. Povodom Međunarodnog dana tolerancije, danas su u osnovnoj školi Simeona Lanicki u Staroj Pazovi u odeljenjima od 1. do 4. razreda održani tematski časovi na temu tolerancije. Članovi učeničkog parlamenta i vršnjačkog vršnjacima su od 4. do 7. razreda održali prezentacije o odnosu vršnjaka prema deci koja su drugačija, a zatim je odigrana fair play košarkaška utakmica. Tolerancija se uči od detinjstva, prva saznanja se stiču u porodici, a zatim i kroz celokupno školovanje, najviše na časovima građanskog vaspitanja. Sutra nas očekuje pretežno oblačno i suvo vreme uz maksimalnu temperaturu 10 stepeni, a informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.